Dragi prijatelji, ja znadem da mi svi volimo anđele, volimo sličice anđela, crtamo ih sa krilima i prikazujemo, šaljemo na drugima anđele, govorimo na drugome da je anđeo i tako dalje, ali istovremeno, statistika, nekako, ako nije provedena, ali ovako jedna odokativna statistika, nam govori da ipak premalo drugujemo s anđelima, premalo ih poznajemo. I premalo znademo zašto. Čovjek nekako ide kroz život previše samouvjereno, previše naivno. A kad ideš previše naivno, postoji netko tko se tome raduje, što si tako naivan. I volimo upasti u probleme na svoju ruku, samovoljno, posve samostalni, a onda kad upadnemo, onda zovemo svakog živog u pomoć i tražimo krivca. Onda kad nas se izvadi iz problema, onda se to stvar ponavlja. Čim se dignemo na noge, onda nas netko kroz naše srce uvjerava kako smo super. Evo, oporavio sam se, evo, digao sam se. Jarca si se ti digao. Digao te netko. Ali taj netko tko te vara, on te uvjerava da si to ti. Da si ti snažan, da si ti žilav, da si ti mačka sa 9 života i tako dalje. Zašto je to važno? Zato da opet srljaš dalje naivno kroz život. Do prve zamke, dok se opet sam ne usosiš, pa ćeš opet onda kukati. A onda kad se opet usosiš, onda će ta iste govoriti, evo niza što se ponovno si pao i tako dalje. Dakle, tako čovjek, kad je na vrhuncu, onda ne treba Boga jer je sam, ni anđele. A kad badne dolje, onda je toliko očajan da ni u Boga, ni u čovjeka ne vjeruje, nego je svatko protiv njega. Dakle, na vrhuncu te neprijatelj laže da si ti Bog. A kad spadneš, onda te neprijatelj laže da si posve nevrijedan. Mudar čovjek je onaj koji prije nego pođe na put, kroz život, pozove sve sile i snage u pomoć. Zato što znade da na tom putu je milijun zamki. I sve su skrivene. To je gore nego u džungli. U džungli su zamke skrivene. Ponekad je otriješ na vrijeme neku zmiju, nekog leoparda, nekog, šta znam, neku zvijer, neku jamu, ali u duhovnom životu skoro nikad ne otriješ na vrijeme. Uvijek te iznenadi, sačeka. Život, duhovni život, duhovna stvarnost je gore od puta kroz džunglu. I svako onaj koji ide kroz džunglu, dobro će se pripremiti. Uzet će busolu, uzet će mačetu, uzet će, ako ima bombu, pušku, ostat će na vezi, napunit će mobitel, bit će na vezi i neće ti sam. Znači, tražit će nekog vodiča, tražit će savjete, put i tako da se ne bi izgubio. Duhovni život je zapravo opasnija stvarnost od bilo kakve džungle. I ono što se događa, što Isus govori Izraelcima, kad ide, kad se vraćaju, dakle, izlaze iz Egipta i vraćaju se u svoju domovinu, onda im Gospodin navješta da će anđeo njihov ići pred njima. To je jedino rješenje. Evo nekako, svaka akademska godina, a prema toj akademskoj godini nekako se ravnaju brojne druge aktivnosti, jer nekako to ljeto je prekid svih aktivnosti, tako da to je jedan ritam u sadašnjem životu. Dakle, pa evo, čim god da se bavili, nekako 10. mjesec je nekakav početak nekih novih putovanja kroz nekakve nove džungle. Zato je vrlo važno na početku biti svjestan te stvarnosti kroz koju prolazimo. U Starom Zavjetu se spominje kako će ih anđeo voditi prema neprijateljima njihovim. To su neki narodi tamo, dakle, i nisam bitno koji su, ali oni su slika, dakle, ti neprijateljski narodi koji su stali na putu židovskom narodu, dakle, vrlo često su bili nekako impregnirani nekakvim drugim duhovnim stvarostima, nekim drugim božanstvima, koje je po sebi bilo neprijateljski nastrojeno prema Jahvi i narodu Božijemu,
Dakle, to je slika stvarnosti u kojoj se mi nalazimo. Neprijateljstva su uvijek na nekakvom našem putu i ne znamo gdje su. Ali ako budem se doista držao Božjega zakona, ako odlučim ići s Bogom, ako odlučim zazvati svoga anđela da ide preda mnom, onda će on pokoriti sva moja neprijateljstva. Ako se budem držao tog zakona na koji me anđeo podsjeća, zapovijedi Božjih na koji me anđeo podsjeća, onda će ta neprijateljstva moja biti na neki način preventivno uništena i neće moći ugrožiti moj život, moju egzistenciju. Dakle, to je vrlo važna ta svijest u kakvom sam ja stanju. Kao što je židovski narod bio svjestan te opasnosti da ne može, tako ja moram biti svjestan. Čovjek je biće koje nema dovoljno snage u sebi, biće koje nema dovoljno mudrosti, a pogotovo biće koje ne vidi duhovnu stvarnost. To je čovjek. Zato svaki čovjek ima svoga anđela, svaki čovjek, pa i narod imaju svoje anđele i tako dalje, možda i institucije imaju svoje anđele. Kao što možemo prepoznati da je u nekom ambijentu neki negativan duh. Dođete u nekakvu instituciju i osjećate tu neki negativan duh. Dođete u nekakav kraj i osjećate nešto negativno. Dođete možda i jednu obitelj, osjećate nešto negativno. Dakle, tu kraljuje, caruje, vlada, taj nekakav duh koji je zaposio taj nekako kao jedan medij. Oni su ujedinjeni, makar ta riječ čak ne pristaje, u tom duhu. Što to znači? To znači u tim vrijednostima, to znači u tim nazorima, u tim pogledima. Recimo, ja se sjećam kad sam počeo raditi u poslušju u jednoj instituciji, neću sad reći koje, nije važno. Dakle, i osjećao sam kako tu vladaju neka načela koja nemaju veze sa mnom. Načelo ogovaranja, načelo tračanja, načelo neprijateljstva, načelo neuslužnosti, načelo neposlušnosti. Što je to? Pa to nije ništa drugo nego jedan duh kojem su se pokorili, kojem se ta institucija nesvjesno pokorila i ona vlada, tak taj ured vlada, tim uredom vlada taj duh. Jednako tako može biti, dakle, u suprotnoj vrijednosti. Dođete na nekako mjesto, osjetite jednu milinu, jednu ugodnost. Jer tu vladaju neka druga načela koja su vama bliska. Načelo pravednosti, načelo susretljivosti, načelo ljubaznosti, načelo požrtvovnosti i tako dalje. I tu se dobro osjete. Što to znači? Dakle, oni su ujedinjeni u tom duhu. Tako može biti i na razini pojedinca. Dakle, ako se držim tih zapovjedi, onda sam ja s anđelom. Ne može me anđel voditi ako sam ja u drugim vrijednostima, ako sam ja u vrijednosti gramzivosti. Što to znači? To znači da sam ja sklopio pakt sa nekim duhom koji je meni nadahnuo, budi gramziv. Ja sam s njim u savezu. Ako sam se ja odlučio za ogovaranje, onda sam ja u sprezi s nekim duhom koji mi je naturio, predložio, meni se to svidjelo i to prakticiram. Znači, ja nemam, ako sam ja s njim, ja ne mogu komunicirati sa svojim anđelom. Dakle, da bi bili vođeni od anđela, da bi bili vođeni od Božjeg duha, moram propitati koja su moja životna načela, s kakvim načelima ja krećem u ovu godinu. Iako me ako ostaje uz ta načela, onda će me taj duh s kojim sam ja u spredu, negativna načela, onda će me taj duh lijepo voditi prema zamkama životnim. On će me voditi prema provalijama, prema jamama, prema leglima zmijinjim, prema škorpionima, u duhovnom smislu, kako je metaforički, i čudit ću se što mi je. I kad budem padao na dno, onda ću vapiti i tako dalje. Dakle, vrlo važno je prepoznati, čovjek je biće kojim je potreban anđeo, potreban je vodstvo Božje. Dakle, to je Bog. Doista, dakle, u stvorenju anđelu koji me doista vodi, on je s Bogom stalno. On je onaj koji gleda lice Božije. On je onaj koji stalno gleda lice Božije. Dakle, tako je moguće proći kroz život. Tako je moguće doći do onih vrijednosti. Koje su to, koji su ciljevi koje želim postići u svojoj akademskoj godini?
Da, to je studij, ali nije to prvenstveno studij. Što je prvenstveno? Duša. Prvenstveno je moje putovanje prema nebu. Prvenstveno je moja svetost. Prvenstveno je da ja, dakle, sve ove stvari na zemlji koje se događaju su samo zato. Dakle, da ispunim volju Božju i da dođem k svrsi, pa da i ja onda budem s tim anđelima koji gledaju lice Božje. To ne mogu ako ovdje ne ispunjam svoje zemaljske zadaće. I u tom smislu je studij. Zašto studiram? Studiram da bih mogao služiti Gospodinu. Da bih mogao svoje talente ostvariti. Imam talente za glazbu, za medicinu, za inženjera, matematika mi dobro ide ili ne znam ni ja, ili sport ili tako dalje. Ja dakle želim služiti. Imam talente u kojima želim služiti. Ali ne mogu sam te talente razviti. Zato studiram. Zato se razvijam, razvijam se da bih mogao služiti. Kome služim? Zajednici. Kome još? Pa Gospodinu. U svem onome što radim, ja sam ovdje jer me Gospodin treba. Ti moji talenti se trebaju usavršiti. Dakle, oni nisu konačni smisao života, nego su sredstvo koje će me, kroz koje ću se ja izreći da doista sam ovdje onaj koji služi Gospodinu, kako bih zaslužio vječnost i mogao doći pred lice Božje. To je dakle, to je naša stvarnost. I zato postoje brojne zamke, mrzitelj čovjeka koji želi stati na put, to je tvoje plemenitoj, uzvišenoj svrsi za koju si stvoren. U istinu, pred nama će biti puno izazova, puno šansi. Ali dakle, nije čak ni samo, dakle, čak se naš život ne može svesti, ako je to posao, sigurno da ovdje ima i oni koji rade. Dakle, opet, odnos je isti. Da bi mogao čovjek doista obavljati svoje zadaće, svoje poslove, opet, to nije moguće bez toga da dopustim da me Duh Boži vodi. Zamki je na poslu bezbroj. I sva neprijateljstva koje doživljavamo na poslu, kroz pojedinca, kroz čovjeka, kroz šefa, kroz kolegu i tako dalje, događaju se zato što sam ja u grijehu, pa kroz moju griješnost zli tebi stavlja zamke. Ako sam u rodevničkoj zajednici, jednako tako, mogu doživljati brojne neugodnosti, ali to je zato što subrat Isusovac, svećenik je također, ja sam u grijehu i zli kroz mene jednako stavlja zamke i prepreke mom drugom subratu, jer kroz tu moju grešnost, ja sam u nekakvoj vrsti robstva kroz koju on sa mnom manipulira i tako dalje. Dakle, i ako sam i poslu, dakle, opet, nije moguće ostvariti to svoje poslanje, svoje ciljeve, ako ne dopustim da me Bog vodi, ako ne tražim, ako ne vapim za tim da me Bog vodi. No, ako na to pristanem, onda će mi Bog otkriti i otkrivati doista ljepotu duhovnog života. Otkrivat će mi ljepotu moje duše, plemenitost moje duše. Otkrivat će mi životnu radost. A što je životna radost? To je osjećaj da si napravio ono što si trebao. Da činiš i ispunjaš svoju svrhu. Nema druge radosti. Nema veće radosti. Nije radost u ostvarenju nekakvih, bilo kakvih krivo probuđenih apetita. Za garderobom, za imovinom, za pobjedom i tako dalje. Nema tu radosti. Nego radost je ono kad te savjest hvali i kaže upravo smo napravili ono što je bilo potrebno, ispunjam svrhu svega života. Dakle, da bih to ostvario, da bih ispunio svoju svrhu svoga života, meni je potrebno vodič, anđeo, zaštita, Bog. Ti ciljevi koji pred nama stoje prevažni su. Prevažni su i u ovoj konačnoj nekakvoj dimenziji, ali pogotovo u beskonačnoj, u ovoj vremenitoj i onoj vječnoj dimenziji. Doista, ni do kraja svoga dana ja, kao svećenik družbe Isusove, koji već 10 godina sam svećenik i 11, koliko li već, koji sam obavio mnoštvo duhovnih vježba i tako dalje, i molim, meditiram, i čitam, i poznajem ponešto, ja ne mogu doći do kraja svog dana prema zacrtanom cilju bez Božjeg vodstva, bez Božje zaštite. Ne mogu. Ma ne mogu do podne. Ma ne mogu ujutro ako se probudim do marende, izgubit ću se. Ako ujutro čim se probudim, ako odmah ne idem k Bogu svojemu, najprije Bogu. Moram prije doći Bogu ili svom anđelu nego što sebi dođe. Jer od tih prvih nekoliko
neću reći minuta, dok ja k sebi dolazim, već će me tu, napravit će mi zli zamku i dok se ja osvješćujem, prisjećam tko sam, što sam, što činim, kamo idem, sjetit ću se jedan put dnevnika i nekog političara ili nekog prijatelja, nekog sinjećne priče ili nekakvog filma i na tom put će mi doći nekakva ljutnja, nekakav bijes, nekakva lijenost, nekakva ponuža, požda i prije će ući ta negativna misa u moje srce nego što sebi dođe. Dakle, ne mogu ni k sebi ujutro doći prije nego što dođem Bogu. Zato je vrlo važno. Odmah čim se budim, k Bogu doći. Još onako u pidžami, u pelenama, da tako kažem. Meni je simpatično bilo kad se dijete probudi, gledam kod svoje braća kad su bili mali, čim se probudi s dudom u ruci, nosi deku i trči mami. Prije ide mami, nego k sebi dođe. Onda se budi u krilu maminu, ti mu sad nešto govoriš, još ništa ono ne reagira, još te neće čuti, još samo drži se za mamu, vrti kosu, duda, siše dudu. I tek nakon 5 minuta, 10, kad ga mater pomazi, onda počinje sposobno komunicirati. Iz maminog krila tek postane sposobno uspostaviti odnos sa svijetom. Dijete je pametnije, čini se, od pametnih studenata i mladih, a možda i svećenika. Znači, od mame se dolazi k sebi. Mame je njezin anđeo čuvar. Tako, tako je svijet isprepleten, nepredvidiv, zapetljan, zakompliciran. Da čovjek može živjeti i disati samo u tome da najprije dolazi k Bogu i s Bogom i od Boga. A onda, kad postoji odnos s Bogom, kad se u njemu probudim, dođem k sebi, onda iz te perspektive, s tog vidikovca, zagljaja Božje, onda postajem sposoban sjetiti se onog sinošnjeg filma, one sinošnje priče, onog sinošnjeg dnevnika, onog mog posla, onog mog projekta, onog mog učenja, onog mog fakulteta, onda postajem sposoban u toj zaštiti biti nekako daleko od tih dosega i zamki. Zato je vrlo važno, uvijek propitivati ono što, sad ću to pročitati malo, kako to Jahve šaljem evo svog anđela pred tobom da te čuva na putu i dovede te u mjesto koje sam priredio. Koje je to mjesto? To vrijedi na razini dana, od jutra do večeri. Evo šaljem tvog anđela pred tobom ovog dana da te dovede kamo sam te poslao do večeri kroz dan. Može biti to dan, može biti to tjedan, može mjesec, može ova akademska godina. Poštuj ga i slušaj glas njegov. Ne buni se protiv njega, jer vam neće, strašna riječ, opraštati prekršaje, ta moje je ime u njemu. Ako ga budeš vjerno slušao i budeš vršio što sam naredio, ja ću biti neprijatelj tvojim neprijateljima i protivnik tvojim protivnicima i tako dalje. Dakle, to je čovjek. To je naša stvarnost. To je naša realnost. To si ti čovječe. I nemoj da ti bude neugodno se pomiriti s time. Naše ego se tu jako buni. Nisam valjda tako jadan. Ja ću sam. Meni samo tu i tamo malo pokaži. Malo tu i tamo mi pošaljanje. Pusti me. Vrag voli s takvima. On je htio iznutra kraj. Pa šta će tebi? Kad zagusti, zvaćeš Boga, zvaćeš Boga. Imaš ti svoje ideje, imaš ti. To je bilo s Adamom. Ne. Čovjek nije biće koje može dovršiti svoj dan, a kamoli život bez Božje pomoći. Zašto? Jer neprijatelj čovjek je snažniji, mudriji, lukaviji, inteligentniji, ima jasnije uvide u tome. Dakle, a mi smo u tome jednom metežu, mi čak i tako, mi jedva vidimo duhovnu stvarnost, a on je sav duhovna stvarnost. To je čovjek, to je zemlja, to je naš život. To su ove naše okolnosti u kojima jesmo. To je okružje. To je stvarna stvarnost. Kad bi mi doista vidjeli taj duhovni svijet, onda bi doista vidjeli kako je zapravo čovjek u istinu skoro u nemogućoj situaciji. Čovjek je skoro u nemogućoj situaciji da dođe do kraja. Ali to postaje moguće kroz Božji intervent.
kroz Božji čudesni zahvat, kroz Božju dopunu tog života s anđelom, s Božjom providnošću, s voljom Božjom i sa zakonom i zapovjedima, događa se čudo. Svaki čovjek koji se spasi, doista je čudo. To je izlazak iz nemoguće priče. To je pobjeda izgubljene utakmice. To je pobjeda izgubljene bitke. No Bogu, Božje sve mogućnosti, ako se držim, ako na to pristajem, ako prihvatim, to je moja stvarnost. I odlučim doista revno upoznati onda, dakle, koji je to zakon? Kojeg se ja to zakona moram držati? Koji se to zapovjedi ja moram držati? Koji to zapovjedi ja moram pri srce privinuti? Ako to otkrijem, pa najprije poželim otkriti, onda odlučim otkrivajući da otkriti, prionuti u svoje srce, onda se život mijenja i moja se situacija i pozicija drastično mijenja. Tako da onaj koji je gubio, evo ga sad pobjeđuje. Onaj koji se bio izgubio, evo ga nađe se. Onaj koji je bio nesiguran, evo ga u sigurnosti. Ovaj koji je bio u grijehu, evo ga u svetosti. Ovaj koji je bio u tuzi, evo ga u životnoj radosti. Ovaj koji je bio u besmislu, evo ga zahvaćeno punim smislom. Evo ga koji je bio bezvoljan, evo ga punog žara životnoga. Bezbroj je primjera takvih. Evo ova godina pred nama, u stvari, osim tih naših konkretnih zadaća koje smo sebi postavili, za koje znademo, a treba reći, uz njih su se prikrali i brojni druge nevažni ciljevi, recimo, studiram, lijepo je vrijeme, ove ću godine se nauživati. To je već jedan, ove ću godine sebi priuštiti malo više nekakvih zabava. Ove ću godine, ne znam ni ja što, ove ću godine probati ovo, probati ono, dakle, tu već se događaju sporedni, ali krivi ciljevi. Dakle, od njih treba nekako pomalo odustati, doista prepitati se, dakle, osim tog glavne svrhe i zadaće, predavno mi je bezbroj drugih ponuda u kojima Bog želi uvesti. Ne samo studij, ne samo posao, nego te Bog kroz to želi uvesti i do sasvim drugi, jedan drugi neotkriveni krajolik života, jedan duhovno bogati krajolik duhovnim milostima, otkriti doista koje su tvoje potrebe i tvoje mogućnosti, na čemu se tvoja duša napaja. Evo nekako želim da o tome razmišljamo ovih dana i u svijesti kako moj anđeo gleda lice Božje. Ne prestance, on je tamo. A ja ću doći. Ako Bog da. Tako da zapravo se čak nalazimo i na početku tog puta, kojim je kraj s anđelima Božijim gledati lice njegovo. Svako trpljenje toga vrijedno. Svako trpljenje. Ovih danas se spominjamo, evo bit će proglašen sluga Boži Karlo, onaj mladić što je umro sa 15 godina, zaboravio sam prezime, koji je već sa 15 godina vrlo brzo shvatio što je svrha života i stremio k tome. I zapravo to bi još jedini životni cilj, doći pred lice Božje. To je sudbina. Dakle, to je, zato smo stvoreni. To je naša najvažnija ambicija. Evo, draga braće i sestre, na početku ove godine želim da otkrijemo, dakle, nekako duboko utisnemo srce, u srcu tu svijest, taj kontekst u kojem se čovjek nalazi i kreće, i tu naše potencijal života u zakonu Božjem, s anđelima njegovim, ići k tom cilju i bogatstvu kojim je Bog, osim tih naših zemaljskih ciljeva, kojima je Bog također vodi, a koji će moje srce hraniti. Evo želim da sad ćemo ostati par minuta i pokušati malo sa svojim anđelom pričati. Nekako spostaviti, javiti mu se, evo, dragi anđele, sad se nalazim ovdje u rezidenciji srca Isusovoga, evo, čuo sam da je situacija takva i takva, dosta je nezgodna, ali ja bih želio, evo, s tobom malo se dogovoriti neke stvari, pa se probaj malo s njim dogovoriti. Može? Amen.